Neka je hvala uzvišenom Allahu koji je svjetlom svoje knjige obasjao naše boravište na ovom svijetu, koji je s njom uputio srca pa i učinio spokojnim i smirenim u dušama iskrenih čestitih vjernika. Neka je salavat i selam na posljednjeg Allahu poslanika Muhammada sallallahu alejhi ve sellem, koji je poslat kao milost svim svjetovima, čije su riječi i djela uzor naše prolaznosti na ovom svijetu. Svakog petka hatibi širom islamskog svijeta na kraju hutbe uče kuranski ajet koji je kratak, ali vrlo jezgrovit. On nosi sa sobom vrlo važne naredbe i zabrane. To je 90. ajet sure Nah, kaže Allah dželešanu: "Estaizu billah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun." Kaže Allah dželešanu u prijevodu značenja ovog kuranskog ajeta: uistinu Allah dželešanu naređuje pravednost, dobročinstvo i da se bližnjima udjeljuje, a zabranjuje razvrat, sve ono što je odvratno i nasilje. Allah vas savjetuje da biste pouku primili. Pravednost je temeljna ljudska vrlina i vrijednost s kojom je Islam došao i učinio je stubom i glavnim faktorom napretka i sreće u ličnom, porodičnom i društvenom životu. Najbolje što je kazano o pravednosti, po mom nekom ličnom mišljenju, jeste hadis kojeg bilježi Tirmizija, gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: najdraži čovjek Allahu dželešanu na sudnjem danu i najbližim mjestom njemu bit će pravedan vladar. Ovdje se upravo ističe ta pravednost kao vrlo važna osobina kod samog vladara, jer samim tim ako je vladar pravedan i ljudi će živjeti u prosperitetu i sreći. Pravednost je kao osobina primamljiva dušama, nada potlačenim i strah i upozorenje prijestupnicima. Islam je pravdu i uspostavljanje pravde učinio temeljnom zadaćom svih poslanika. Allah dželešanu u Kur'anu u suri Hadid 25. ajet kaže: "Estaizu billah, wa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al-kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist." Kaže Allah dželešanu u prevodu značenja ovog ajeta: mi smo slali poslanike sa jasnim dokazima i po njima knjige i terazije objavljivali kako bi ljudi pravedno postupali. Muhammed Aleyhisselam je bio najodabraniji čovjek. On je, kako kaže Allah dželešanu, bio najljepše ćudi morala. U suri Kalem 4. ajet Allah dželešanu kaže: "Estaizu billah, wa innaka la'ala khuluqin 'azim." I zaista si ti najljepši ćudi. Samim tim i ova osobina pravednosti je sigurno kod Allahu poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem bila izrazito izražena i puno više nego kod ostalih poslanika. Primjeri njegove pravednosti nalazimo u raznim segmentima njegovog života. U postupanju sa svojom porodicom, sa svojim bližim prijateljima, sa ostalima sahabima, prema slabijima, ali isto tako i prema pripadnicima drugih vjera, pa čak i prema mušicima, ali isto tako čak i prema životinjama. A drugo se nije ne moglo očekivati od Allahov poslanika, jer je on poslat svim svjetovima. Ja ću u ovom predavanju spomenuti nekoliko događaja iz života Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a njih ima puno, koji nam mogu da približe upravo njegov osjećaj pravednosti prema drugim osobama. Prvi primjer je vezan za bitku na Bedru. Pred samu bitku na Bedru Allahov poslanik je poredao sahabe, pa jedan od sahaba bio se malo izmakao. Boži poslanik je imao u ruci jedan tanji štab, pa je
na neki način bocnuo ovoga saba po imenu Sevad ibn Gazije, kada je to uradio i rekao mu da se vrati u saf, odnosno da poravnja saf. Tada je Sevad ibn Gazije rekao: o Allahu poslaniče, to me je zaboljalo, a ti si poslan kao iskren i pravedan. Pa je tada Allahu poslanik dodao njemu taj štap i rekao: uzvrati mi, o Sevade. Tada je Sevad rekao: o Allahu poslaniče, kada si ti meni to uradio, na meni nije bilo odjeće. Tada je Boži poslanik zagrnuo svoju košulju. Kada je to uradio, Sevad je pritičao Allahom poslaniku i zagrlio ga i poljubio njegovo tijelo. Tada ga je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao: zašto si to uradio, Sevad? Kaže: o Allahu poslaniče, mi sad idemo u bitku i ja bih, i ne znam kako će se završiti bitka, da li će ostati živ, ja bih volio da posljednji moj susret s tobom bude sa dodirom tvoga tijela. Drugi slučaj, odnosno drugi događaj koji isto tako govori o pravnosti Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste slučaj koji se desio u Medini. Naime, jedna djevojka iz plemena Mahzum je ukrala određenu stvar. Već je tada bila propisana kazna za krađu i trebala da se izvrši kazna na tom djevojkom. Tada su Kurešije tražili načina kako bi se izbjegla ta kazna, pa su razmatrali, pa su onda se dosjetili da je Usame ibn Zejd bio miljenik Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i vrlo bliska osoba i draga osoba Božijem poslaniku. Pa su se sjetili da upravo Usame ibn Zejd ode kod Allahu poslanika nadajući se da će ga poslanik poslušati kako se ne bi izvršila ta šerijatska kazna nad tom djevojkom. Kada je došao Usame ibn Zejd, kada je to rekao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, poslanik je tada rekao: zar ćeš posredovati oko jedne od Allahovih kazni? A zatim je ustao i obratio se prisutnima pa je rekao: zaista su uništeni narodi prije vas. Oni su, kada bi neko ukrao među njima koji je plemenit, odnosno koji je plemić, nad njemu nisu izvršavali kaznu, a ako bi ukrao slabiji, nad njem bi izvršili kaznu. Pa je onda dodao i rekao: zaista, kada bi Fatima, kćerka Muhameda, ukrala, ja bi joj lično izvršio tu šerijatsku kaznu. Ovim slučajem Allahov poslanik ukazuje na pogubnost korupcije u samim presudama. I baš on spominje da je ta korupcija presudama bila uzrokom uništenja prijašnjih naroda, želeći da upozori muslimane da je vrlo važno da se bude principijalan kada se donosi presude, pa makar se to radilo i o najbližim srodnicima. Meni poseban poučan događaj jeste događaj koji se isto tako desio u Medini. Radi se o jednom ashabu po imenu Abdullah, koji je bio blizak sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i koji je vrlo često znao da se nekad i našali sa Božijim poslanikom. Njihova veza je bila veza bliskih i dragih prijatelja. Međutim, Abdullah je imao jednu lošu osobinu, a to je da je pio alkohol. Najvjerojatnije je da je to bilo vrlo blizu nakon što je došla zabrana alkohola i nakon što je uspostavljena šarijatska kazna za onoga ko pije alkohol. Vrlo često se znalo desiti da Abdullah bude uhvaćen na djelu i da mu se izvrši ta šerijatska kazna. Nakon što se to nekog puta ponavljalo, jedne prilike kada je opet izvršena kazna nad njim zbog pijanja, jedan od ashaba je rekao: proklet bio koliko on puta bude kažen pa se opet vraća jednom te istom djelu. Kada je čuo Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ove riječi, ukorio je tog ashaba i rekao: ti zaista ne znaš koliko Abdullah voli Allaha i njegovog poslanika. A zatim je dodao: nemoj da pomažeš šejtana protiv svog brata.
Ovaj događaj je tekako poučan i na neki način Allahov poslanik želi da poduči i muslimane i nas sve. Kao prvo, da se pravda mora ispoštovati, odnosno da se presuda mora izvršiti, a to je šerijatska kazna koja je tada bila. I tu nema razlike, znači, pa makar se raduju i osobu koja je bliska Allahov poslaniku i koja je bila draga. To je jedna stvar. A druga stvar, odnosno, Allahov poslanik nas podučava da i u tim momentima kada osoba izvrši takav prestup kao što je pijenje alkohola, a mi dobro znamo da sam alkohol se u hadisima naziva kao majka svih zala, ipak Božji poslanik nije dozvolio da se dodatno ta osoba koja je izvršila taj prestup, da se dodatno kažnjava sa ružnim riječima. Čak je on tada spomenuo ono što je vrlo važno i opet kažem što na neki način treba da se ugledamo na samog Allahov poslanika, istakao jednu dobru osobinu kod tog Abdullaha, a to je da voli Allaha i njegovog poslanika. Iako su svi ashabi voljeli Allaha i njegovog poslanika, ipak je on našao shodno da u tom momentu kada je izvršena bila kazna i kada je taj ashab rekao to što je već rekao, da ukaže na jednu lijepu osobinu kod Abdullaha, a to je da voli Allaha i njegovog poslanika. I još jedna stvar isto tako što je vrlo važna, kada je rekao nemoj da pomažeš šetana protiv svog brata, jer nama je poznato inače kada osoba uradi neki prijestup i ako se napadne u tom momentu, da će najvratnije i dalje raditi taj prijestup. Odnosno, omogućuje šetan da ga i dalje navraća na taj prijestup. Samim ovim riječima Allahov poslanik je želio da ukaže da nije taj način na koji je postupio taj ashab nije bio dobar. Ono što je pozitivno u ovoj cijeloj priči jeste što je Abdullah nakon toga, kada je čuo te riječi Allahov poslanika, prestao piti alkohol. Ovo su znači neki od primjera pravednosti Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojih ima puno, ali izdvojio sam ova tri iz razloga što smatram da na neki način može i nas podučiti, odnosno da izvučemo pouku iz ova tri slučaja kako bismo i mi nastojali da budemo što više pravedni u svom životu. Molim Allaha dželešanu da nas učini pravednim prema lično nama samima, zatim prema našim porodicama, prema našim bližnjima i komšijama. Molim Allaha dželešanu da nam se smiluje na sudnjem danu i da nas uvede u dženet sa poslanicima, šehidima i iskrenim čestitim vjernicima.